Razlog zbog čega smo zakazali ovu konferenciju za medije, znači pre svega želimo da obavestimo članstvo, a uopšte građanstvo, uopšte Pirota i Pirotskog okruga, da je danas provedena izborna skupština gradskog odbora po odluci okružnog odbora Sumnog Pirot i da su izabrani novi organi gradskog odbora. Za predsjednika gradskog odbora je opet izabran Ivan Jovanović, za sekretara je Miodrag Aleksić, i sad ostale organe da ne nabrajamo, znači hvala Bogu. Što se tiče Pece Todorovskog, Nikole Božića, Časlava Vidanovića, Perić Nevenka i tako dalje, oni, podsjećam sve građane, šta od 22. novembra su svi njihovi organi raspušteni odlukama organa udruženja i oni od 22. novembra pravno ne postoje i ne mogu da funkcionišu.